Ajde, sjedi ti da mi kažeš nešto. Što? Koja si, što si? Babe, nemoj. Ne, ne, mene ne misli. Ne, ne. Ajde, tebe, babo. Te molim. Babe. Ajde. Ja sam Milica. Imam šeker. I, eve, se ga varam čaj od McDonald's i od Cimet. Dobro. I posle? Se pije tri pati na den. Go snižuva šekerot. Takav je li Emil iz Celita. Ko je Emil iz Celita? To ima dar od Boga. Leči luge i od rak. Kaj nego da, ja duri od Bogarija.